Predstavom Strah, jedna topla ljudska priča, glumac Narodnog pozorišta Pirot i umetnički direktor ove ustanove kulture Aleksandar Radulović obeležio je 20 godina rada. Režiju ove predstave potpisuje Igor Vuk Torbica. U septembru će festival profesionalnih pozorišta Joakim Vujić biti održan u Vranju, a predstava Strah, jedna topla ljudska priča, prošla je selekciju i naći će se u zvaničnoj konkurenciji festivala. Mislim da sam pravi potez uz pomoć naravno mog direktora i moje kuće napravio sa tim odabirom pre svega reditelja Igora Vuka Torbice koji je, pa mogu slobodno da kažem, najtalentovaniji mladi reditelj na prostorima ne Srbije, ne ni bivše Jugoslavije, to je čovjek koji radi onaj i dosta vani. Sa Igorom razgovaram već godinama o potencijalnoj saradnji i uvijek je bilo možemo, slažem se, ali na primjer za 5 godina, jer je on toliko zauzet unaprijed. Eto, tako se nekako kockice slože da u ovom trenutku on otkaže nešto, da mi uskočimo, da se te godine baš desi i mojih 20 godina rada. Strah je nešto što je trenutno aktuelno. Predstava je, to već znate, i početkom aprila je izašla selekcija za festival Joakim Vujić. Predstava je ona ušla u selekciju, znači od 25 odgledanih predstava u 6 koje je izabrao selektor je ušla i Strah, jedna topla ljudska priča, pa ćemo da vidimo. Mali Joakim biće održan u Gračanici u novembru. Predstavu Hasanaginjica u režiji Andreja Cvetanovskog, glumci Pirotskog pozorišta igrali su prošle godine pred publikom u tvrđavi Momčilov grad. Kada se Hasanaginjica desila, ja sam tada sa rediteljem otišao u tvrđavu i pitao ga koliko ti vremena treba da Hasanaginjicu bez scenografije, jer je prosto tvrđava sama po sebi je divna i nema prostor koji je ravan gdje bi mogla da se kao oformi scena. I u startu sam znao da će publika da šeta zajedno sa nama kroz te prostore. I on se veoma oduševio tom idejom i onda smo mi za nekih, ja ne znam koliko, možda je to bilo nekih 7 dana rada, prebacili Hasanaginjicu, prosto je samo, ona je bila čvrsto postavljena pre svega, to je glumački tačna predstava i prosto predstava koja se u pravom trenutku desila. Hasanaginjice stvarno možemo i iz sebe, a iz ljudi koji gledaju izvući jednu čistu golu emociju, prosto da se vratimo u neko staro vreme i da malo zaboravimo da smo postali te neke hladne mašine. Očekuje se da publika ponovo vidi predstavu Mali princ u režiji Davida Alića. Radulović ističe da iako je mali kolektiv, Pirotsko pozorište sarađuje sa uspešnim rediteljima poput Igora Vuka Torbice, Bojane Lazić, Stevana Bodrože.